Poštovani gledaoci, gost televizije Tutin u emisiji Intervju je ministar u vladi Srbije i istovremeno rukovodi Kancelarijom za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja i lider SDA Sandžaka, dr. Sulejman Ugljanin. Gospodine ministre, dobrodošli. Nemamo baš često priliku da razgovaramo sa vama ovako u studiju, ali eto, iskoristili smo to što ste posjetili opštinu Tutin da porazgovaramo sa vama o nekim bitnim pitanjima. Na početku, kao ministra, moram da vas pitam o tome što je nedavno potpisan sporazum u Briselu. Stiče se utisak da Srbija intenzivnije kreće putem evropskih integracija. Šta u tom smislu očekujete sa aspekta rješavanja pitanja koja su goruća u Sandžaku? Prvenstveno, ja sam u vladi Republike Srbije zadužen za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja, ali ja sam zvanično bošnjački predstavnik u vladi Republike Srbije. U skladu sa novim izbornim zakonom, Bošnjaci su izišli na izbore na posebnim biračkim spiskovima i Bošnjaci su u Srbiji izabrali legitimne svoje predstavnike. Znači, jedno je biti Bošnjak u vlade Srbije, a drugo je biti bošnjački predstavnik koji ima legitimna prava da zastupa interesa Bošnjaka u vladi Srbije i da pomaže državu da što efikasnije i što djelotvornije rešava ta pitanja. U tom smislu mogu da kažem da sam zadovoljan zbog sinoćne odluke naše skupštine, da je skupština podržala ovaj naš vladin prijedlog, odnosno taj koncept parafina taj sporazum, i mislim da konačno izlazimo vrlo hrabrim i dobrim koracima, izlazimo iz ovog, da kažem, začaranog kruga koji traje od 99. godine do danas. Prva stvar. Druga stvar, što se tiče sami Bošnjaka i što se tiče ovog nerazvijenog dijela naše zemlje, samog Sandžaka, mogu da kažem da ljudska i manjinska prava, znači ljudska zaštita i unapređenje ljudskih i manjinskih prava, i, da kažem, to su dvije oblasti koje sve države, buduće članice Evropske unije, moraju da riješe. Očekujem da će u narednom periodu biti mnogo, da će mnogo učiniti na ekonomskom razvoju, na socijalnim pitanjima i poboljšanja u svim drugim oblastima života. Malo prije sam govorio o svom statusu u vladi. Moj ulazak u vladu Republike Srbije bio je uslovljen jednim sporazumom, a taj sporazum u stvari predstavlja tačan redosled koraka kako da se obezbedi djelotvorno učešće Bošnjaka u javnom životu. Mi smo taj sporazum potpisali negde tamo, mislim, krajem januara i dosta ide teško, kilavo ide ta realizacija tog sporazuma. Ja sam prije par dana na predsjedništvu naše stranke obrazložio zašto ne ide realizacija. I problem Kosova, i problem velike borba protiv korupcije, ekonomski razvoj, međunarodne obaveze naše dugovanja i tako dalje, i tako dalje. Međutim, to su sve važne stvari. Međutim, ja sam sad tražio svojih koalicijskih partnera da konačno počnemo sa realizacijom ovoga, jer realizacijom sporazuma koji su oni potpisali i velikodušno podržali, mi obezbeđujemo djelotvorno učešće Bošnjaka u javnom životu. Znači, Bošnjaci moraju da se u ovoj državi osjećaju da su svoji na svome. Naravno, i nedavno kada je bio prijem u policiju, posebno ste se zalagali za to da ima više Bošnjaka, znači, u policiji. To je naš dugoročno zalaganje, na tome radimo već preko 5 godina. Dosta sporo ide. I ne samo u policiji, nego u svim državnim institucijama. Kažem, djelotvorno učešće Bošnjaka u javnom životu, prvenstveno mislimo na državne institucije sa javnim ovlašćenjima. Tužilaštvo, sudstvo, policija, onda sve druge republičke institucije. Znači, mi se trudimo. Naš je koncept. I moj jedan od vrlo važnih razloga za ulazak u vladu Republike Srbije jeste bilo da maksimalna integracija Bošnjaka u sve državne institucije u Sandžaku. Pazite, kad kažem Bošnjaka, mislim na
one Bošnjake koji su izabrani ili su, ili su učestvovali u programu ili realizaciji programa koji je dobio podršku na izborima. Ne mislim na ničije privatne Bošnjake. Znate, i u Titovo vrijeme su sve političke stranke, odnosno ta jedna politička stranka, sve opštine. I sve sredine imaju svoje privatne Bošnjake, privatne Albance, privatne Mađare i tako dalje. Mi sad imamo zakon koji je omogućio da Bošnjaci izaberu legitimne predstavnike. I očekujem od svojih koalicijnih partnera u vladi Srbije da Bošnjaci, legitimni Bošnjaci, oni koji su opredijeljeni kao Bošnjaci, koji su se na spiskovima izjasnili kao Bošnjaci, na biračkim spiskovima, i oni koji su u SDA Sandžaka, koja je izišla na izbore kao bošnjačka stranka, da oni budu na čelu republičke institucije. Tu nama pripada po našem dogovoru, tamo tu se kreće u našim razgovorima od 35 do 50%, dogovorit ćemo se oko toga. Isto sa aspekta ministra, mislim da treba da mi odgovorite i o projektu industrijske zone. Mnogo se u prethodnom periodu govorilo o tome. Da li ima ikakvi šansi da dođe do realizacije tog projekta? Jer ipak može se reći da su građani već postali skeptični. Vidite, regionalna razvojna zona Tutin, ona je zamišljena i koncipirana kao jedan pilot projekat za brži i održivi ekonomski razvoj ne samo Srbije, nego čitavog Balkana. Izgradnja ove zone zavisi od investitora. I mi kada razgovaramo s investitorima, svi investitori s kojima mi razgovaramo, oni traže nekoliko stvari. Dobru putnu i drugu infrastrukturu, efikasnu lokalnu administraciju da brže dobiju dozvole, traže poreske i sve druge olakšice, subvencije i pravnu sigurnost. Kao što vidite, od ove četiri stvari u Sandžaku ne postoji ni jedna kako treba. Svuda se mi trudimo kao vlada to da uspostavimo. Međutim, jedna od stvari koje idu u tom smislu jeste zadnja sednica Mešovitog komiteta koja je bila prošlog mjeseca u Turskoj. Dogovorili smo sa vladom Republike Turske i sa Exim Bankom da nam vlada Republike Turske da kredit od 40 miliona, jedan kredit, nekomercijalni kredit. Znači, sa minimuma kamate da bi mogli da završimo put Novi Pazar Tutin, odnosno Novi Pazar Tutin, da bi se izašlo do budućeg autoputa preko Tutina, i Novi Pazar Sjenica Alinović, također da svi sandžački gradovi mogu da se kreću i da se uključe na taj budući autoput. To je nešto što će stvoriti preduslove da motiviše buduće investitore da investiraju. Kad se otvori autoput, bliže nam biti i Beograd i Bar, bliže nam biti i pruga i luka i sve ostalo. Kada smo oko tog puta, da li to ima šansi da prođe autoput kroz Pešter? Jer se govori o mnogo varijanti. Ja sam imao razgovore prije nekoliko dana sa gospodinom Bačevićem, sa ministrom za prostorno planiranje, i već radimo na izradu prostornog plana posebne namene koji predviđa prolazak tog puta preko Ivanjice, preko Sjenice, Duge Poljane, Pešteri, ide za Bar. Znači, to je već izvjesno, može se reći? Očigledno. To je stvar, ima tu četiri varijante. Od tih svih varijanti, najpovoljnije su ove dvije varijante koje idu preko Sjenice, odnosno preko Pešteri. I jedna i druga je dobra, ali ova za koju mi zagovaramo, ona je za neki pola milijarde jeftinija i za 40 km kraća. Znači, sve je povezano, autoput, zona, sve zavisi jedno od drugog. Da vam kažem, investitori, bilo da su naši investitori iz naše zemlje, bilo da je dijaspora naša, a matutinska dijaspora, bilo da su investitori iz Austrije, iz Evropske unije ili iz Turske, svi oni traže ove četiri stvari. Znači, putnu infrastrukturu, blizu železničku prugu, blizu aerodrom, blizu luku, traže efikasnu administraciju, lokalnu administraciju da brzo dobiju dozvole, traže subvencije države, na tome smo puno kao država učinili na subvencijama puno, i traže pravnu sigurnost. Radimo na tome i ja ću se zalagat da naša vlada maksimalno učini i stvori preduslove i motiviše sve investitore da ulože
svoj novac u tu industrijsku zonu i onda ćemo biti svi bogatiji. Kao predsjednik Mješovitog komiteta za saradnju Srbije i Turske, možete li nam kazati hoće li i kada se može očekivati da Turska počne značajnije da ulaže u Sandžak? Pa, upravo to. Sve ovo što sam rekao, zavisi od nekoliko stvari. U Turskoj vlasnici kapitala su privatnici. Država ima svoj kapital, budžetska sredstva za razvoj svoje države. A investicione pare su u rukama privatnika. Svaki od njih ima, da li ima 20 miliona dolara ili 2 milijarde dolara, to je njegov lični novac, on hoće da odloži. Svaki od njih gleda gdje mu se više isplati. Oni privrednici koji žele da investiraju, rekao sam, traže, opet ponavljam, putnu infrastrukturu, traži imaju autoput, željeznicu, aerodrom. Radi se aerodrom Lađevci. Turska je dala svoju neku pomoć oko 10 miliona eura. Ministarstvo pravde, ministarstvo odbrane je zainteresovano da što prije se završi aerodrom, da se transformiše iz vojnog u civilni, da se produži pista. Imaćemo aerodrom na 100 km. Ako uradimo ovaj autoput, onda ćemo imati autoput na 7-8 km od Tutina ili 10 km od Tutina, a Luka Beograd-Bar će nam biti blizu nekih 2 sata vožnje. Znači, stvaramo železnica, također bila Poljska, ta Beograd-Bar pruga će nam biti blizu. Znači, stvaraju se svi preduslovi za ovo. Međutim, preduslov svih preduslova jeste ono što smo sad dogovorili na moje insistiranje na Mešovitom komitetu, da turska vlada nama dodijeli 40 miliona dolara kredita našoj državi, ali ne komercijalnog. Exim banka, preko koje ide taj kredit, kad bi uzeli od njih, imaju vrlo skupe kamate. Mi tražimo da nam turska vlada dodijeli 40 miliona skoro beskamatnog kredita. I kad uradimo put, Novi Pazar Tutin, izađemo na autoput, Novi Pazar Sjenice Alinovići, onda će moći i oni iz Prijepolja, Nove Varoše i Priboja da i oni izađu na autoput, onda ćemo motivisati privrednike da ulože svoj novac ovdje. Kada će konkretno početi izgradnja tog puta, jer građani su stvarno više nestrpljivi? Taj put će početi da se radi, očekujem, jesenas. Mi smo blizu, ja ću tokom juna, mjeseca i jula, mislim, završiti te razgovore. Mi smo na Mešovitom komitetu donijeli odluku. Ja sam obaviješten da je ministar saobraćaja Turske, moj prijatelj Binali Yildirim, to iznio na vladu, da je to vlada njihova podržala i da ćemo mi u najkraćem mogućem roku početi sa izgradnjom tog puta. Pardon, radi se o jednoj pojačanom održavanju, odnosno rekonstrukciji i rehabilitaciji ovog puta. U drugoj fazi, kroz možda godinu, dvije, tri, slijedi nam još jedan bypass da se uradi, da se zaobiđu ove serpentine koje imamo od Radohovaca u Tutinu, prema Tutinu, da se probije tunel ili ne pravi neki bypass put, kraći put koji je prav, preko te osunčane strane. Ista stvar je da se zaobiđu serpentine prema Sjenci od tamo Bijelija voda i to će biti oko 9 km i 200 metara. Ali to je u drugoj fazi. Prva faza je ovo što ćemo raditi ove godine. Ne samo da razgovarate sa Turcima i pregovarate, nego ste skoro boravili u Iraku, pa ste razgovarali sa predstavnicima Bahreina i kakvi su vam tu rezultati? Znamo da iz Sjenice već kreće prvi izvoz mesa i mlijeka u tu zemlju. Pa moja posjeta ovim zemljama ide u dobrom smislu, to daje dobre rezultate. Kao što se tiče posjete Bahreina, njihove delegacije, mi smo njih, oni su bili malo šetali po Srbiji i mi smo njih ponovo vratili da posete Sjenicu, dali im prave adrese, da obiđu prave ljude i odmah smo pravili poslove. Privredna delegacija s kojom sam ja putovao u Irak, upoznala iračku javnost, njihovu vladu, njihove privrednike sa onim šta mi možemo, šta mi znamo i postoje velike mogućnosti saradnju sa Irakom, prvenstveno zato što oni su mnogo emotivno vezani jer su oko 5000 iračkih studenata je studiralo na prostoru bivše Jugoslavije. Drugo, to su vrlo važni ljudi u Iraku i ovaj moj odlazak, naša prezentacija koju smo imali u Iraku, to je jedno prvo poluvrijeme. Mi smo njih pozvali da budu naši gosti u
sad na Novosadskom sajmu, mi ćemo organizovati jedan poslovni forum i nakon, istovremeno ćemo da ih povedemo da vide šta konkretno mi pravimo, šta možemo. Da na licu mesta vide naše mogućnosti i sposobnosti i to će biti, ono kako ja kažem, drugo poluvrijeme ove moje uspješne posete u Iraku. Znači, mi ćemo ocjenjivati rezultate moje posete u Iraku kada njihova brojna delegacija, to je jedna, da kažem, ekonomska ekskurzija. Oko 100 Iračana, vrlo uspješni biznismena, iz dvije provincije, iz Basre i Mejsana, dolaze sa svojim rukovodstvom državnim i na Novosadski sajam i bit će naši gosti da ih povedemo da vide šta to mi možemo, kako mi radimo i mislim da ćemo stvoriti dugoročnu, jednu privrednu, vrlo uspješnu saradnju kao u Titovo vrijeme što je imala tadašnja Jugoslavija sa Irakom. Mi idemo da Srbija ima takve odnose sa Irakom. Naravno, imaće koristi i Srbije i Sandžak od svih tih posjeta i razgovora. E sada da se spustimo malo na lokalne teme, da vas pitam kao lidera stranke Demokratske akcije Sandžaka. U Novom Pazaru ste u opoziciji, u ostalim sandžačkim opštinama ste u vlasti. Kako ste i koliko zadovoljni svojim predstavnicima u tim opštinama? Vidite, stranka Demokratske akcije Sandžaka bila u vlasti ili ne bila u vlasti, ona će se boriti za interes ovog dijela naše zemlje, najnerazvijenije regije na Balkanu koja se zove Sandžak. I borit će se normalno za poboljšanje uslova života u svim tim gradovima. Mi smo, kao što znate, u onim gradovima gdje smo mi na vlasti, mi ostavljamo rezultate. U Novom Pazaru smo, pratili smo rad u prošle 4 godine, pratili smo rad lokalne samouprave, imali smo velike pokazatelje da je grad pred bankrotom. Prihvatili smo da naš lokalni odbor uđe u tu koaliciju, ušli su u opštinu sa zadatkom da uvedu restriktivni budžet, da zaustave rasipanje novca, da smanje ogromne troškove koje prave i kabineti i pomoćnici, ogromna administracija, više u toj pazarskoj administraciji ima tih besposličara koji sebe zovu, koji imaju ogromne plate i plus su po ocjenama i revizora i naših stručnjaka imaju troše novac neodgovorno i nenamjenski. I mi smo pokušali da zaustavimo rasipanje. Ljudi nisu uspjeli da ubede te koalicijne partnere. Međutim, to ne treba da nas iznenađuje. Mene samo brine ko je to iz Beograda podržao. Očigledno da i ova, da kažem, politička opcija, ovi moji koalicijni partneri s kojima sam ja sklopio sporazum da uđemo u vladu Srbije, da SDA uđe u vladu Srbije, da i oni su na ivici da upadnu u zamku u kojoj su bili svi raniji režimi, da imaju svoje privatne Bošnjake. I u komunizmu su imali svoje podobne muslimane, imali i sad svi režimi od Miloševićevog pa do kasnije i Đinđićevog, i Koštunicinevog, i Tadićevog, svi su imali svoje privatne Bošnjake. Šta su to privatni Bošnjaci? Ljudi koji su birani na njihovim listama, koji su dobili njihove financije, podršku policije, tužilaštva, sudstva i svega ostalog, financija i medija, samo sa jednim ciljem. Dobiju sve beneficije, sve blagodati ovog života, samo sa ciljem da svaku bošnjačku ideju omalovaže i diskredituju. I toliko su glasni preko medija i u Skupštini Srbije. Drugo, da podržavaju svo nasilje i teror nad Bošnjacima i da opravdavaju to raznoraznim svojim izjavama, kao što vidimo u Pazaru. U Pazaru imamo nekoliko nerasvjetljenih ubistava. Čovjek je ubijen kao vlasnik mjenjačnice novca. Niko danas ne zna. Ima sličnih ubistava 5-6. Neizraženih. Prije neko što više od godinu, jedan gospodin koji je bio srećni bosnik Tatarević, psihički traumatiziran, psihički maltretiran u SUP-u, gdje su maltretirali njegovu maloljetnu decu, ti policajci, čovjek je tu umro. I umjesto da gradska uprava, ako niko drugi, pokrene
pitanje, da odbornici pokrenu pitanje, da skupština pokrene pitanje, oni su za svo to nasilje, teror nad maloljetnicima. Taj MUP vrši nasilje nad bošnjačkim maloljetnicima. Ima mnogo dokaza. U Pazar je crna zona što se tiče toga. To je, dokle to tako? Kako sve to dokle god imaju privatne bošnjake. Jer sad su ti privatni bošnjaci, čuo sam, na godišnjici grada nagradili tog lidera u nasilju, nagradili ga kao uspješnog, nagradili MUP. MUP kao jednu monstruoznu tvorevinu u kojoj se umjesto da se štiti zakon, krše svi mogući zakoni. Od ljudskih prava do pozitivnih zakona države Srbije, sve krše. I niko nikad od njih nije bio kažnjen, nego nagrađen. Zašto? Zato što dobili podršku. Kad god im treba, odu i dobiju podršku od neke garniture iz Pazara. Ja sam zato rekao, ova sad koalicija koju čine stožer SNS i SPS, naivici su da upadnu u zamku koju je bio i Miloševićev režim, i ranije režimi, oni komunistički režimi, i svi drugi do danas, da imaju svoje privatne bošnjake. Eto, čekam da vidim šta oni misle. Ako budu tako radili, onda to ne ide na dobro. Recite nam ovaj drugi deo pitanja. Koliko ste zadovoljni svojim predstavnicima u drugim opštinama? Kao što vidite, naši predstavnici su vrlo disciplinovani, odgovorni ljudi. I oni kad su vidjeli primjer u Pazaru da poslovi idu, teraju opštinu u bankrot, oni su napustili sve visoke funkcije, vrlo visoke funkcije iz grada. Znači, mi nećemo da saučestvujemo. SDA Sandžaka neće da saučestvuje u bankrotiranju grada ili u nikakvim nečasnim radnjama. Naš je bio uslov da se ljudima isplaćene plate, doprinosi, da se izmire dugovanja prema potražiocima, da se izmire dugovi prema svima. I kad se to sve uradi, znači da se donese restriktivni budžet. Bili su naši odbornici i naši ljudi u vlasti u toj koaliciji u Pazaru vrlo uspješni do donošenja restriktivnog budžeta. Uspjeli su da donesu restriktivni budžet, međutim, nakon toga je napravljena jedna, kao što znate, kupljene su neke osobe, odnosno jedna ženska osoba da pređe sa jedne na drugu listu. Znači, ljudi je birala da zastupa jednu opciju, ona preko noći promijenila pamet i sad zastupa drugu opciju. To je jedna sramota za nas bošnjake, da vam kažem pravo. Da ima takve osoba među bošnjacima, to je sramota. Ali vidite, to je moguće. S obzirom na često pominjanje vanrednih izbora, da li je Stranka demokratske akcije spremna ako do toga dođe? Stranka demokratske akcije Sandžaka radi ono što je najkorisnije za razvoj ovog našeg kraja, za razvoj naše zemlje i za bošnjake konkretno. Treba da znate da SDA Sandžaka nije bilo u vlasti do 96. A najznačajnije i najkorisnije stvari za očuvanje života i mira bošnjaka i očuvanja mira u ovoj multietničkoj sredini u Sandžaku, SDA je učinio u tim godinama, kad nije bilo na vlasti. Ulaskom na vlast, SDA Sandžaka radi to sve isto, ali koristići pravne okvire, koristići državne institucije. I zato kažem, mi nismo za to da budemo na vlasti po svaku cijenu. Jedan od osnovnih uslova SDA Sandžaka, koji je definisan sporazumom o koalicionim sporazumom, bio je i ostao djelotvorno učešće bošnjaka u javnom životu. To znači maksimalna integracija pravih bošnjaka, ne onih privatnih bošnjaka, pravih bošnjaka u državne institucije, u sve državne institucije u Sandžaku. I to, kako smo se mi tad govorili, da ćemo to da realizujemo, očekujem da nakon što je to sinoć usvojeno pitanje potvrđen sporazum u Kosovu, da su stvoreni uslovi da se krene u realizaciju tih naših dogovora. Naravno, i evo za kraj recite neku poruku našim građanima. Poručite nešto što želite. Pa mogu da kažem da mi imamo SDA Sandžaka, jer je stranka koja ima 23 godine iskustva,
Da, Sandžaka je bila na vlasti ili ne bila, radit će ono što je u interesu prvenstveno Bošnjaka, jer je to bošnjačka manjinska stranka. Sandžaka je to sa sandžačkim predznakom, a i svi građani ove zemlje, mi imamo dobre kadrove, poštene, sposobne i uspešne kadrove. I mi ćemo raditi, bili na vlasti i bili u opoziciji, radit ćemo vrlo korisne stvari. Evo vidite u Tutinu, Tutin od najnerazvijenijeg grada 96. godine, tad imao prosek, u Tutinu je bilo 16% dohodak po glavi stanovnika je bio od republičkog proseka. 16% republičkog proseka. A sada je Tutin jedan od gradova sa najbržim ekonomskim i infrastrukturnim razvojem. To je SDA Sandžaka. Najveće gradilište. To je SDA Sandžaka. Od 96. do sad SDA Sandžaka je napravila veliki preporod u Tutinu, a mislim da ćemo preporod u čitavoj Srbiji napraviti na taj isti način. Gospodine Ugljanin, s obzirom na vaše ograničeno vrijeme, da je protokolom određeno ovoliko da gostujete kod nas, hvala vam i za ovoliko. Nadam se da ćemo u nekom narednom periodu porazgovarati više, jer ima mnogo toga da se kaže, posebno o kancelariji vašoj koju vodite i gde brinete o 46 nerazvijenih opština, što je velika stvar danas u Srbiji. U svakom slučaju, hvala vam na gostovanju. Poštovani gledaoci, gost televizije Tutin u emisiji Intervju bio je ministar u vladi Srbije i lider stranke Demokratske akcije Sandžaka, dr. Sulejman Ugljanin.